Konkursom za prijem nastavnika i saradnika u školama u Tuzlanskom kantonu obuhvaćene su 1504 pozicije, od toga u osnovnim školama 910, a u srednjim 594. U resornom ministarstvu pojašnjavaju da je konkurs obiman jer obuhvata uposlenike koji se angažuju na manji broj sati i nastavne norme, od 2 do 3 sata pa do pola i pune norme. Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta Tuzlanskog kantona je 1.8. raspisalo konkurs za prijem nastavnika i stručnih saradnika osnovne i srednje škole i taj konkurs je zatvoren sa 9.8. 8.8. je ministarstvo objavilo konkurs za prijem zaposlenika, ovdje se misli na sekretare i finansijsko-računovodstvene, evo zaposlenike u osnovnim i srednjim školama, su otvoreni do 16.8. Plan je da se do 30. augusta obave sve konkursne procedure, kada bi trebala biti objavljena imena osoba koje su primljene u radni odnos u škole. Odabrani kandidati dužni su da u roku od 3 dana potpišu ugovor o radu. Što se tiče ovog takozvanog našeg velikog konkursa za prijem nastavnika i stručnih saradnika, ja mogu reći da je on sad u nekoj fazi kad su objavljene liste nastavnika, odnosno stručnih saradnika koji ispunjavaju uvjete konkursa. Sad bi trebali da se 16., 17. i 18. izvrši, odnosno obave intervjui u osnovnim, odnosno u srednjim školama Tuzlanskog kantona. Ovim konkursom nisu obuhvaćene škole Behram Begova Medresa i Katolički školski centar, koje samostalno raspisuju konkurse jer njihov osnivač nije Skupština Tuzlanskog kantona. Podsjetimo, na području Tuzlanskog kantona ima 32 srednje i 88 osnovnih škola.